10 do 10 u otvorenom studiju BH Radija 1. U nastavku ćemo govoriti o jednom skupu ili konvenciji koalicije marginalizovanih grupa u Bosni i Hercegovini ili KOMA. Da se konvencija dešava danas i trebalo bi okupiti preko 60 udruženja marginaliziranih grupa, predstavnika javnog, privatnog i nevladinog sektora, kao i pojedince u Bosni i Hercegovini koji su okupljeni oko ove koalicije, dakle koalicije KOMA, i koji bi trebali na ovoj konvenciji, koja je inače druga po redu, da se otprilike odrede prema pripremi i provođenju kampanje javnog zagovaranja kojima se nastoje prevazići problemi poštivanja ljudskih prava marginalizovanih grupa u našem društvu. Već smo govorili o aktivnostima koalicije KOMA, govorili smo također i o aktivnostima Fondacije za socijalno uključivanje u Bosni i Hercegovini, pa evo, nije loše da se i ovim povodom podsjetimo na to šta su bile aktivnosti. Ja vjerujem da će zapravo i današnji skup ponuditi otprilike neku vrstu evaluacije onoga što je napravljeno u posljednjih godinu dana. Ako griješim, ispravit će me svakako Ranka Ninković-Papić, koja je direktorica Fondacije za socijalno uključivanje. Ranka, dobro jutro, da li se čujemo? Dobro jutro, čujemo se Samre, hvala puno na podršci. Šta se to dešava danas? Eto, ja sam rekao neke osnovne stvari. Vi ćete se okupiti, pretpostavljam evaluirati ovaj prethodni period, tačni period novembar 2014, novembar 2015, ali bit će tu i još nekih kampanja, odnosno predstavljanja kampanja sa evo simboličnim i zanimljivim naslovima. Jedna od takvih je biti manjina ne znači biti manji ili manji ne. Druga je ne treba mi socijala nego rad. Tako je. Reci nam još nešto. Ok, evaluirat ćemo ono što smo uradili prethodnih godinu dana, znači što je KOMA uradila i fondacija, koji su rezultati kampanja. Već sam pominjala i ranije šta je ušlo u program rada Vlade Federacije Bosne i Hercegovine za prethodne dvije kampanje i u RS vlade. Međutim, sad je najava početka nove dvije kampanje, a da se radi na prethodne dvije, koje se tiču znači donošenja izmjena i dopuna izbornog zakona u domenu izbornih prava nacionalnih manjina i ostalih u Bosni i Hercegovini, i stoga jeste taj simbolični slogan pod kojim ćemo ili poruka mi voditi kampanju, a to je biti manjina ne znači biti manji, znači manji ne ili manjine. A druga je ono što se tiče socijalnog poduzetništva i što smo već na neki način pokrenuli prije mjesec dana, to jeste suština ja imam posao, znači ne treba mi socijala nego rad, i nešto što se mora okrenuti u tom pravcu da bi se poboljšala situacija i ljudska prava marginalizovanih grupa. Naravno, konvenciji će prisustvovati članice KOME, kojih je preko 66, kao i gosti i predstavnici javnog privatnog sektora i pojedinci i oni koji su relevantni za rješavanje ovih problema u sektoru. Ako dobro razumijem, hvatate se u koštac sa problemima koji su do sada bili skoro pa nerješivi, odnosno nerješivi u slučaju Sejdić-Finci, dakle pravo manjina, odnosno pravo na izbor manjina, definitivno je stvar koja i dalje predstavlja teško breme za domaće vlasti i svakako problem oko kojeg ćemo se morati pozabaviti, htjeli ne htjeli. A i ovo ja imam posao, odnosno pokušaj da se ljudima obezbijedi posao, ne treba mi socijala nego rad, je kontinuirani problem Bosne i Hercegovine. Pa kako mislite da vaše aktivnosti i zagovaranje može da pomogne rješavanju ovih teških problema? Pa u svakom slučaju vidjet ćemo šta će biti rezultati ili rješenja, da li su moguće rješenje i koliko brzo, ali pošto je ovo zagovaračko-informativna kampanja, dakle zagovarat ćemo za rješavanje ovih problema. Ne kažem da ćemo mi riješiti probleme koje sigurno nije moglo pola Evrope riješiti ili svijeta, ali oni jesu zato tu da još uvijek se znači nije ništa pokrenulo, ali više služe tome naravno da se i javnost upozna sa tim problemima, odnosno da se možda ponovo vratimo na te probleme, i naravno da su uključeni nacionalne manjine po pitanju ove kampanje, jer i jedan od govornika danas na konvenciji će biti gospodin Jakov Finci i svi ostali će biti prisutni, znači da uključimo nacionalne manjine direktnu kampanju, da svi zajedno pokušavamo od opštinskog nivoa
pa nadalje zagovarati rješavanje tih problema da ga vratimo na neki način na dnevni red. A da li ćemo nekome obezbijediti posao, ali jeste suština da zagovaramo ne socijalu nego rad i posao. Na neki način što se više govori o tome i što se više sluha ima ili što se više čuje za to, možda će se na neki način ta vrata ponovo otvoriti ili malo više otvoriti da bi se ti problemi riješili. Ako ne ove godine, onda naredni ili barem narednih godina ili kad budu naredni izbori ili predizbori ili tako dalje, ali moramo pričati o tome da bi se te stvari pokrenule i počele rješavati. Da bi se tematizirali, što bi se reklo, u nekoj javnosti široj. Ok, hvala lijepo, nemamo više vremena za najavu druge konvencije, ali svakako ćemo imati vremena u nekim narednim sedmicama ili narednom prilikom čuti malo i o rezultatima rada koalicije, dakle koalicije marginalizovanih grupa u Bosni i Hercegovini KOMA. Za sada toliko. Hvala lijepo. Bila je to Ranka Ninković-Papić koja će ujedno biti i neko ko će otvoriti ovu drugu konvenciju koalicije KOMA danas u 12 sati. Nakon toga čuli ste već Jakub Finci će govoriti o manjinama i izbornom zakonu. Žarko Papić, direktor inicijative za bolju i humaniju inkluziju, govoriti o tome zašto nam treba socijalno poduzetništvo u Bosni i Hercegovini i o tome smo pričali u otvorenom studiju prije par sedmica. Biće tu također i govora na temu o prioritetnim problemima i prijedlozima rješenja u sektoru ljudskih prava marginalizovanih grupa u Bosni i Hercegovini, te na kraju i usvajanje godišnjeg izvještaja koalicije marginalizovanih grupa u BiH za period novembar prošle godine, novembar ove.